Poradi klimatskih promjena i toploto vreme, neophodno je da se izvrši ušte jedno prskanje protiv komarci na nivo na cela država, zaključila Komisijata za zaštita na naselenijeto od zarazni bolesti pri Ministerstvoto za zdravstvo na svojata vonredna sredba za preventivni merki za zaštita od zapadno-nilskata treska. Zaključeno je da se izvrši dopolnitelna dezinsekcija posebno na kritični točki i regioni, kako što se zastojeni ezera i kanali, močurišta i reki. Ministerstvoto za zdravstvo kja pomogne ova merka so sobstveni sredstva. Za nezino sprovedovanje je zadolžen Institutot za javno zdravlje po sorabotka so centrite za javno zdravlje od opštinite, koji treba da napravat detaljan plan za pokritičnite točki. Kako što informira Ministerstvoto za zdravstvo, bilo zaključeno Institutot za javno zdravlje, deka raspolaga so dovoljen broj testovi za diagnostika, a na klinikata za infektivni bolesti gi ima potrebnite lekovi za tretman na zabolenite. Инако и понатаму граѓаните треба да ги почитуваат превентивните мерки за заштита од комарци, употреба на лични заштитни средства и мачкање, поставување соодветни апарати за заштита од комарци, поставување мрежи на врати и прозорци, исушување на застоени води во дворови, како и на олут,